U Sarajevu će danas biti održana sjednica Savjeta ministara Bosne i Hercegovine o sjednici, radu ministarskog savjeta, problemima malinara, aktuelnoj političkoj situaciji. Za Novi dan govori Mirko Šarović, ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Dobro jutro i dobrodošli u Novi dan. Dobro jutro. Čini se, ministre, da je vijest dana reizbor Recepa Tayyipa Erdoana za predsjednika Republike Turske. Kako komentarišete dosadašnje ove izborne rezultate koji su objavljeni s obzirom na to da ovi izbori donose zaista veliku političku promjenu u toj zemlji? Pa, za mene lično rezultati su očekivani, moram priznati. Obzirom da sam dosta solidan poznavalac prilika u Turskoj zbog stalnih putovanja i ekonomske saradnje sa ovom zemljom, za mene je pobjeda sasvim očekivana sa nadpolovičnim rezultatom kada je u pitanju izbor i prvog čovjeka, predsjednika Erdoana, ali i parlamenta. Tako da očekujem stabilizaciju uopšte prilika u ovoj zemlji, vjerovatno nakon 2-3 mjeseca implementacije ovih izbornih rezultata, jer to neće biti lako obzirom da se prelazi na potpuno nov predsjednički sistem bez premijera, tako da vjerujem da će se to posebno odraziti na ekonomske prilike u ovoj zemlji. To u svakom slučaju odgovara i ekonomskim interesima Bosne i Hercegovine. Da li očekujete da će se nastaviti saradnja sa Republikom Turskom onako kako je tekla do sada, pogotovo ako pričamo o vašem resoru? I možete li prokomentarisati možda političke veze gospodina Erdoana sa Bosnom i Hercegovinom i pojedinim političarima ovdje? Pa moram priznati da je u fokusu mog interesovanja uvijek bila ekonomija, obzirom na resor koji vodim. U svakom slučaju, ja mislim da je Turska za nas vrlo važan ekonomski partner. Prisutna je u regionu zaista i ona se već sada pozicionirala među prvih 6 najvažnijih partnera, spoljno-trgovinskih partnera Bosne i Hercegovine. Taj trend rasta se nastavlja, vjerovatno u nekoj skorijoj budućnosti bit će u top 5. Mislim da mi ne stojimo loše u toj saradnji, posebno kada je u pitanju poljoprivreda, što je iznenađenje. Logično bi bilo da imamo bolje rezultate u nekim drugim sektorima, obzirom da je Turska poljoprivredna velesila i jedna od najvećih izvoznika na svijetu, no mislim da smo mi zauzeli dobru poziciju. Uskoro očekujemo potpisivanje novog sporazuma o slobodnoj trgovini koji će otvoriti neke nove mogućnosti, a i dosadašnje svoje uspjehe utvrdili smo u narednih 5 godina, kao što znate, neke naše ključne resurse, odnosno poljoprivredne brendove, smo uspjeli da obezbedimo da imamo slobodan bescarinski izvoz u narednih 5 godina, kao što je meso sada u mnogo većoj količini nego što je to bilo u ranijim godinama, ukupno 13.000 tona najmanje, i mislim da je to odlično. Očekujem, zaista za nas je vrlo važno da se stabilizuje i lira. Kada u pitanju meso, ono se ugovara u eurima, no glukozni šećer, ulje, brašno, neki drugi proizvodi ugovaraju se u liri koja je depresirala i to je izazvalo određene probleme u poslovanju kod naših kompanija, no vjerujem da će sada doći do stabilizacije njihove valute, što će koristiti našim poljoprivrednicima i izvoznicima u prehrambenom sektoru. Ja sam zaista optimista, mnogo sam uložio u ovu saradnju i smatram zaista i svojim ličnim uspjehom razvijanje saradnje sa Turskom u ovom obimu. Gospodine Šarović, u Bosna i Hercegovina očekuje dolazak fitosanitarnih inspektora iz Ruske Federacije u narednom periodu. Kada se inspektori očekuju da dođu u Bosnu i Hercegovinu, koliko će ostati i šta će konkretno biti njihove aktivnosti? Mi smo, rekao bih, u dnevnoj komunikaciji sa Ruskom federalnom fitosanitarnom službom. Prije nekoliko dana na njihov zahtjev poslali smo zalihe jabuka. Zalihe nisu velike, moram da to istaknem, i da u međuvremenu dok je nastupila
kada je nastupila zabrana, naši izvoznici su pronalazili druga tržišta, tako da je na zalihama nešto približno 2000 tona jabuka i očekujemo da vjerovatno u narednih 10-15 dana dođe fitosanitarna inspekcija. Od nas su tražili termine, to je stvar koja se sada ugovara, nisu u pitanju mjeseci, oni su od nas tražili kada bi mogli da ih primimo, tako da vjerujemo da ćemo ovih dana dobiti i tačan termin, obići će neke od naših izvoznih kompanija i utvrditi da li sistem funkcioniše kako bi ponovo pustili izvoz ovog za nas važnog artikla. Sistem se već funkcioniše po novom strožijem režimu kada je u pitanju kruška, neko drugo voće i povrće, malina, tako da vjerujem u uspjeh i ponovno vraćanje na rusko tržište, što je važno za nas svakako i očekujem da se to desi brzo. Pomenuli ste maline. Malinari u Bosni i Hercegovini imaju mnogo problema. Kažu da je nekoliko hiljada tona uroda već propalo tokom ove godine zbog izuzetno niske otkupne cijene. Od marku 40 do marku 20 je otkupna cijena koja se nudi za prvoklasnu malinu, dok je, kako kažu iz Saveza udruženja proizvođača jagodičastog voća, duplo manja cijena za malinu druge klase. Kako pomoći njima? Pa malinare svih ovih godina, ali ne samo njih, prati nesigurnost i neizvjesnost. To je, rekao bih, najveća mana bavljenjem ovim poslom. I mislim zaista da cjelokupno društvo i institucije gdje se donose odluke treba ovom pitanju da se pozabavi svako u svom domenu i svojim ovlaštenjima. Mislim da to je rastući sektor u Bosni i Hercegovini. Već smo prvih 10-15 najvećih proizvođača na svijetu. Ne u regionu, ne u Evropi, nego na svijetu. Ispred nas u regionu samo je Srbija. Svake godine povećava se broj zasada, ali ta neizvjesnost ih prati. Prvo, prije svega, otkupi cijene, tako kada je rod mali, susreću se sa tim problemom, kada rodi, onda sa ovim drugim problemom. Tako da zaista razumijem, ministarstvo, odnosno državni nivo, ima svoja zaduženja. Ja mislim da smo mi u tom smislu odgovorili. Naša je obaveza da dostignemo odgovarajuće evropske, da ne kažem svjetske standarde, da obezbijedimo tu prohodnost maline na sva tržišta Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država, Rusije, trećih zemalja kao što je Turska, i mi smo u tome uspjeli, i s druge strane obezbijedili smo i neka nova tržišta koja do sada nisu bila na mapi, izvoznoj mapi Bosne i Hercegovine, i to je uspjeh ministarstva. No pitanje cijena, pitanje otkupa i posticaja je u nadležnosti Republike Srpske i Federacije, i mislim da ovi ljudi i ovaj sektor zaslužuje sada jednu veću pažnju, kao što je pažnja za mljekare, jer najveći dio posticaja ide u ovu granu. Mislim da se sada malinari pozicioniraju visoko na toj ljestvici, da tako kažem. I mislim da trebaju da budu prioritet. Prije svega da se reguliše pitanje otkupa i otkupne cijene. Ja mislim da je to nešto na čemu bi... Mislim da ne treba zaista čekati i posmatrati to sa strane. Mislim da entitetske vlade u tom smislu treba da preduzmu odlučne mjere. Sjednica Savjeta ministara je kasnije tokom dana. U pripremi ovog razgovora kratko smo razgovarali, pa ste rekli da će se dotaći ministri danas i pitanja migranata u Bosni i Hercegovini. Kako biste vi, nije vaš resor, ali kako biste ocijenili situaciju sa prisustvom migranata u našoj zemlji? Pa ja mislim da se... Kada su pitanju migranti, obzirom da je ovo izborna godina, nastoji stvoriti neka, rekao bih, politička priča, prevelika
veća nego što to zaista zaslužuje. Mislim da postoje pokušaj od nekih političkih lidera, da ih tako nazovem, i sijanje straha u cijeloj javnosti, što apsolutno nije istina. Ja mislim da zaista kriza sa migrantima je prošla i Crnu Goru i Makedoniju i Srbiju u mnogo, mnogo većem obimu nego što je to Bosna i Hercegovina. Kroz Srbiju je prošlo 500.000 migranata, stalno je prisutno nekoliko hiljada, u ranijem periodu i po 20-30.000 u ovoj zemlji, pa su se sa tim nosili u Bosni i Hercegovini. Kao što znamo, je prošlo ukupno oko 5-6.000 migranata. Bosna i Hercegovina nije mjesto gdje oni žele da ostanu. To je odgovor onima koji u javnost plasiraju lažne informacije da se želi sa migrantima promijeniti kao navodno etička slika Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina migrantima na bilo koji način nije interesantna. To u ostalom govori i o nama i o stanju u Bosni i Hercegovini. Nismo zaista interesantni. Njihov cilj je Zapadna Evropa, odnosno Evropska unija, granica sa Hrvatskom. Ne interesuje ni jedno mjesto u Bosni i Hercegovini, ni Republika Srpska, ni Federacija. I u tom smislu ja mislim da našu pažnju treba da usmjerimo, da pratimo šta radi Evropska unija, da li želi migrante ili ne želi, da sarađujemo sa Srbijom i Crnom Gorom i da jednostavno u dogovoru sa njima obezbedimo da se zaštite granice. Ja sam pobornik zaštite granica od ilegalnog ulaska migranata i naravno privođenje pravdi organizovanih grupa koji na ovome zarađuju enormni novac, i mislim da je pitanje rijeke Drine posebno aktualno. To je odgovornost i državnog i entitetskog nivoa, svi u to moraju da budu uključeni, tako da bi, ukoliko se na takav način imamo takav pristup, ja mislim da će onda i granice biti sigurne i manje brige uopšte za Bosnu i Hercegovinu. Gospodine Šaroviću, u četvrtak je sjednica predstavničkog doma državnog parlamenta. Očekuje se da poslanici zapravo u svojoj raspravi dođu do tačke dnevnog reda prijedlog izmjena i dopuna zakona o akcizama predlagača kluba poslanika iz SDS-a. Ovaj put prijedlog je da se akcize smanje. Da li vjerujete da je trenutna politička klima takva da može ići u prilog ovom prijedlogu? Pa nisam siguran, moram da budem iskren, da li za tako nešto ima potrebna većina, i obzirom na jednu specifičnu situaciju 3 mjeseca pred izbore, naprosto stavljam veliki upitnik, iako je inicijativa potpuno legitimna. Ako bi mene pitali, ja bi prije svega svoj fokus usmjerio ne na dio akciza za infrastrukturu, za puteve. Mislim da treba svoju pažnju usmjeriti na drugi dio akciza koji ide direktno u entitetske budžete. Mi iz ovih prethodnih rasprava po ovom pitanju znamo da se od akciza ukupno ubira po osnovu akciza putarina između 70 i 80 feninga bez PDV-a. S tim da je jedna polovina praktično za razvoj infrastrukture, ali drugi iznos od 30 do 40 feninga direktno se pune budžeti Federacije i Republike Srpske. Ako tome dodamo PDV, onda je to značajno veći iznos, i obzirom na povećanje priliva sredstava povećanjem cijena, jer čim se cijene povećavaju, povećava se i nivo PDV-a. I mislim da taj dio akciza kojim se puni budžet može da bude zahvaćen eventualnim smanjenjem, i to je po meni najveći resurs koji bi mogao da
da utiče na smanjenje cijena, obzirom da sada entiteti imaju povećan priliv u budžet i to je odlična prilika da se na ovoj stavci to smanji. Građani su čak izlaskom na ulice i blokadom saobraćajnica izrazili svoje nezadovoljstvo zbog visokih cijena goriva koje zaista jesu bile visoke ne samo za naše prilike nego i za prilike u nekim evropskim razvijenim zemljama sa boljim standardom. Da li vjerujete da su akcize, odnosno sa ekonomskog aspekta kao ministar, da li vjerujete da ima ekonomski opravdanog i realnog prostora da se smanje akcize na gorivo u ovom trenutku? Pa ja mislim da uvijek ima prostora za smanjenje. To smo vidjeli i u ovim danima koji su iza nas i da je protest građana urodio plodom sa smanjenjem od nekoliko feninga. Znači, vidjelo se zaista da prostor postoji. Da li postoji veći prostor, to je stvar i na stručnjacima i drugim relevantnim faktorima da procjene, ali gorivo generalno zaista jeste skupo i mislim da je slaba Libija ako tvrdimo da je kod nas u regionu najmanja cijena. Jeste, ali kod nas su i najmanje plate, najmanja primanja. Mislim da ono što o čemu se u javnosti malo govori sa povećanjem akciza posljednjim, od prije nekoliko mjeseci i sa povećanjem cijene goriva na svjetskoj berzi, najviše su profitirale vlade entiteta. Evo, ja sam govorio o vladi Republike Srpske. Samo po ova dva poskupljenja prosječno u budžet se slijeva od svakog litra goriva 9 do 10 feninga više zbog toga što je veća osnovica za PDV. Samo da se taj dio vrati građanima, ja mislim da bi bilo korisno jer to je ekstra više od planiranih prihoda i mislim da evo iz ove računice može da se vidi da osnov postoji. Tako da mislim da je za ekonomiju važno da cijene goriva ne budu velike, ne samo kada je u pitanju budžet građana. Mislim da se to odražava uopšte na poslovanje privrede i to je potpuno jasno, vidimo to iz povećanja cijena. Slijedi summit u Londonu u julu mjesecu. Šta vaš resor ima da ponudi na tom summitu koji predstoji u prvoj polovini mjeseca jula? Ono što je u generalnoj najavi tog summita rečeno jeste da će fokus biti na regionalnom povezivanju, na većoj saradnji. Šta to konkretno znači za vaše ministarstvo? Pa moram priznati da je ovaj summit nešto drugačiji u odnosu na ranije summite i ne mogu da se otmem utisku da možda ekonomska pitanja nisu baš u fokusu. Čini mi se možda više u fokus bezbjednosti, pitanje IT sektora, ekonomija će čak i u jednom dijelu da bude izdvojena 4. jula. Biće summit ministara ekonomija zemalja Zapadnog Balkana u Beču pod predsjedavanjem ministra iz ekonomije iz Velike Britanije. Ali ne vidim ni u agendi baš da je to dominantno kao što je to bilo ranije na ovim ranijim summitima, tako da je nešto, moram to da posebno istaknem, nešto drugačije, bez obzira na ovu agendu. Ja, odnosno ministarstvo koje vodim, se priprema i kada su u pitanju ekonomske teme i energetika. Koliko će tu biti politike? Pa možda više nego što je to bilo na summitima u Trstu, Rimu, Parizu i Berlinu i to je na neki način evo, jedan mali upitnik kod mene. Volio bi da ne bude dominantna, volio bi zaista da dominiraju ekonomske teme i regionalni projekti, što je bilo u fokusu interesovanja ranih samita. Možda nisam u pravu, vidjet ćemo ovih narednih dana.
još se to slaže, ima još nekoliko dana, par sedmica do samita i vjerujem, nadam se da intenzivni su razgovori i da će ove druge ekonomske teme izbiti u prvi plan. Gospodine Šaroviću, Bosna i Hercegovina od Evropske komisije dobila dodatna pitanja. U posebnom fokusu su politički kriteriji. Bosna i Hercegovina je sada pod lupom. Vremenski rok u kome bi trebalo da se odgovori je neka 3 mjeseca. Šta mislite, da li je to, da li postoji realna mogućnost da ovaj put ispoštujemo rokove? Pa prve rokove za upitnik nismo ispoštovali. Trebalo nam je više vremena, ali bar je ohrabrujuće što smo upitnik dostavili. Neke stvari moramo da završimo prije izbora. Taj rok je upravo tako do predopšte izbore. Vjerujem da su pitanja onih 650, da su više razjašnjenja ovih dosadašnjih odgovora. Moram biti optimista i moram vjerovati da ćemo stići u svakom slučaju sva pitanja koja budu iz mog resora. Ja sam uvjeren, ubjeđen sam, siguran da ćemo ih dostaviti u odgovarajućoj formi u predviđenom roku. I gospodine Šaroviću, evo za kraj ovog razgovora, najavili ste da će Bosna i Hercegovina, odnosno Savjet ministara, razmatrati energetsku strategiju, vrlo bitan dokument, pogotovo zato što je energetski sektor izuzetno bitan za Evropsku uniju danas. Hoće i to najavljujem. Vjerujem da će to biti na prvoj sljedećoj sjednici Savjeta ministara Bosne i Hercegovine, što znači za najduže 7-8 dana. Šta će to, ukoliko se usvoji, samo kratko, Bosni i Hercegovini donijeti, koje konkretne rezultate možemo očekivati od usvajanja energetske strategije? Pa mislim da ćemo biti kredibilniji u pregovorima kada je pitanje energetska zajednica, odnosno ovaj sektor, i bismo jedina zemlja koja nije imala energetsku strategiju. Mislim da ćemo u očima drugih sada biti drugačije tretirane, ali otvorit će nam neka druga vrata kada su u pitanju projekti evropski fondovi. Mislim da je to prvi, jedan od važnih koraka u, rekao bih, u pravom smjeru kada je u pitanju energetski sektor. Možemo li samo kratko reći, rekli ste, otvorit će nam i evropske fondove, o kojem iznosu novca se radi? Imamo različite mogućnosti kada je u pitanju IPA. Mi u energetskom sektoru se već ne pojavljujemo više od nekoliko godina i nemamo pristup tim sredstvima, ali i drugim sredstvima. Projekti koji se tiču Zapadnog Balkana zbog energetske strategije također nas, ali i nedostatka zakona koji bi nam omogućio izlazak iz ove blokade kada je u pitanju treći energetski paket. Tako da su brojne mogućnosti. Teško je sada da se izrazim novčano, ali svakako da se to mjeri desetinama miliona eura mogućnosti Bosne i Hercegovine. Nadamo se da će Bosna i Hercegovina iskoristiti te mogućnosti koje će energetska strategija otvoriti za našu zemlju i naš energetski sektor. Ministre Šaroviću, hvala što ste govorili za Novi dan ovog jutra. Hvala vam. U proteklim minutama razgovarali smo sa ministrom Mirkom Šarovićem, ministrom spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Ostanite uz Novi dan.